Poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu, tačnije petu ovo nedeljno. Nekako smo se svi nadali, bar ja, da ćemo ovaj početak vikenda dočekati uz lepo vreme, međutim danas kiša, nestabilno, kažu meteorolozi, i sutra, da kažemo, slično vreme, mada u popodnevnim satima bolje je, više sunca, ali nestabilno. U svakom slučaju, u dane vikenda, bar je to ono što kažu meteorolozi. Zaokružujemo danas u Hronici još jednu radnu nedelju i danas pregršt novih informacija. Pričat ćemo i o epidemiji, o tome kakvi su novi podaci i Zavoda za javno zdravlje i podaci na nivou Srbije. Evidentno je da pada broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja. Između ostalog, u Pirotu danas nekoliko interesantnih događaja. Ono što muči Belu Palanku jesu obilne kiše koje su pale u četvrtak na teritoriji tri mesta zajednice. Predsjednik opštine Bela Palanka proglasio je vanrednu situaciju. Dobijamo i informacije i sliku od kolega iz Bele Palanke. Između ostalog, danas ćemo govoriti i o Armada Security, tačnije posao u Armadi je dobilo 10 polaznika obuke, jedan interesantan događaj danas u Svečane sale Skupštine grada. Između ostalog, vidjet ćete kako izgleda pokazna vežba MUP-a koja je organizovana u školi Dušan Radović. Pričamo i o obrazovanju, ali tu je i nekoliko značajnih informacija koje su vezane za sport. Obeleženo je 20 godina postojanja Mini Maxi Ligi u Pirotu, to je trajanja lige. Jedan lep, interesantan događaj danas također u gradskoj upravi, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 i više minuta. Naredne godine počinje rekonstrukcija pruge Niš-Dimitrovgrad. Zbog obilnih padavina vanredno u tri mesne zajednice u Beloj Palanci. Mini Maxi Liga, dve decenije za najmlađe fudbalere. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav Osiguranje poljoprivrede. Na početku Hronike je naravno o epidemiološkoj situaciji na teritoriji okruga. Ono što raduje je da pada broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja, ali epidemiološka situacija se i dalje procenjuje kao nesigurna. Prema posljednjim podacima, kod još dve osobe iz okruga, preciznije iz Pirota, potvrđeno je prisustvo COVID-19. Na PCR analizu poslato je još 28 uzoraka. Prema podacima Zavoda, tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulanti Doma zdravlja obavljena su 62 pregleda, od kojih 15 prvih i 47 kontrolnih. Trenutno je na hospitalnom lečenju 13 bolesnika. Inače, opšta bolnica Pirot se i dalje nalazi u COVID sistemu. Inače, vakcinacija protiv COVID-a teče planiranom dinamikom. Od početka masovne imunizacije, zaključno sa 26. majem, vakcinisano je 30.271 osoba. Obe doze vakcine primilo je 22.939 građana, navodi se u ovom posljednjem izveštaju ove zdravstvene ustanove. Kada to stavimo u procente, izgleda ovako. U odnosu na broj stanovnika starijih od 18 godina, obuhvat vakcinacijom u okrugu prvom dozom je 41,7%, sa dve doze je 32,1%. Najviše vakcinisanih je na teritoriji Pirota 44%, Bela Palanka 40,6%, Dimitrovgrad blizu 40%, 39,7% i Babušnica 32,5%. A prema zvaničnim podacima Ministarstva zdravlja, preminulo je 11 osoba od posljedica COVID infekcije u Srbiji u posljednje 24 sata. Testirano je 10.189 građana, a oko 330 osoba potvrđeno je prisustvo virusa. Na hospitalnom lečenju je 801 pacijent, na respiratorima je 59 osoba.
minuli vikend obeležila je poseta predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Dimitrovgradu. On se tamo sreo sa svojim kolegom, predsjednikom Bugarske Rumenom Radevim. Razgovaralo se o mnogim značajnim pitanjima i ovom prilikom je predsjednik Srbije rekao da posle izgradnje autoputa do granice sa Bugarskom ulaganje u putnu infrastrukturu se nastavlja. Rekonstrukcija pruge od Niša do Dimitrovgrada počeće sljedeće godine, a u planu je i rekonstrukcija deonice od Niša do Beograda. Gradimo, vršimo potpunu rekonstrukciju pruge i to će, koliko početkom sljedeće godine, krenuti radovi. Dakle, radovi će krenuti za Niš-Dimitrovgrad, to je 270 miliona evra. Dakle, Niš-Dimitrovgrad pruga koja će, kada bude rekonstruisana, a napravili smo sa Evropskom unijom veliki dogovor, jedan od najvažnijih dogovora da radimo prugu od Beograda do Niša, i to će biti brza pruga, to znači da ćemo dodatno približiti građane Sofije, građane Bugarske, građane svih delova Bugarske sa Beogradom. Grad Pirot je već godinama stalni član stalne konferencije gradova i opština. Gradonačelnik Vlada Vasić je i član predsjedništva ove organizacije, a među članovima je koji su izabrani za predstavnike u komitetu na evropskom nivou. I Gradi Srbiju u političkom komitetu Saveza opština i regiona Evrope predstavljaće i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Osim njega, u ovom radnom telu biće i gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić i predstavnici Kruševca i Beočina. Telo koje promoviše lokalne samouprave širom Evrope, preko 100.000 lokalnih samouprava su u tom savezu, a politički komitet je jedno telo koje rukovodi, da tako kažem, tim savezom. Ja još uvijek ne znam potpuno zaduženja koje ću imati, ali je svakako za mene velika čast, pa i za Pirot, da sam imenovan u ovom telu. Samo ime Politički komitet Saveza evropskih opština i regiona već dosta pompezno zvuči. Pored toga, ja sam, kao što znate, dugogodišnji član predsjedništva, odnosno upravnog odbora i predsjedništva Stalne konferencije gradova i opština i upravnog odbora NALED-a. Tako da mislim da su te neke funkcije, naravno pored dobrog rada u lokalnoj samoupravi Pirot, mene kandidovale za to mesto. U prethodnom mandatu Vasić je bio zamenik člana u Kongresu regionalnih i lokalnih vlasti Saveta Evrope. Članstvo u Stalnoj konferenciji gradova i opština omogućilo je Pirotu saradnju sa različitim donatorima i realizaciju mnogih projekata. Mnogi donatori koji posluju i rade na teritoriji Srbije prepoznaju Stalnu konferenciju gradova i opština kao jedan pouzdanog člana, saradnika, instituciju koja može da predloži lokalne samouprave za razne projekte, i mi trenutno nekoliko projekata sa Stalnom konferencijom i uz pomoć Stalne konferencije realizujemo, i zaista smo i puno strategija i puno inovacija i puno obuka za naše radnike zajedno sa Stalnom konferencijom organizovali, i mislim da svaka lokalna samouprava treba da se trudi da stalno napreduje, a baza znanja, baza inovacija, baza evropskih fondova i donatora jeste preko Stalne konferencije mnogo bliža. Predstavnike Pirot ima i u 3 od 8 resora ove organizacije: Odboru za urbanizam, izgradnju i stanovanje, Odboru za obrazovanje, kulturu, omladinu i sport i Odboru za finansije i javnu imovinu. Kroz formiranih 26 mreža organizacije razmatraju se i predlažu inovativna rešenja za unapređenje položaja i rada lokalnih samouprava. Stalna konferencija gradova i opština osnovana je 1953. godine. Podsećamo da je Vasić od 2013. godine u upravnom odboru NALED-a, navodi da se ove godine neće kandidovati jer je vreme, kaže, da mesto u upravnom odboru dobiju druge lokalne samouprave, a Pirot i dalje ostaje učesnik svih aktivnosti ove organizacije, čiji je akcenat i dalje na saradnji sa privredom. Što se tiče NALED-a, NALED i Ministarstvo finansija će tokom godine organizovati okrugle stolove i praktične obuke za korisnike sistema e-faktura u Srbiji. Uvođenjem elektronskih faktura preduzećima u Srbiji će biti omogućene milionske uštede na administrativnim i operativnim troškovima, navodi iz NALED-a. Razmjena ovakvih dokumenata biće besplatna preko centralizovanog informacijonog sistema. Za državu će uvođenje ove usluge značiti i efikasniju kontrolu i naplatu poreza, a to pokazuju iskustva evropskih zemalja, dodaju u saopštenju. Planovi, ali i iskustva drugih država, predstavljeni su u Palati Srbija na okruglom stolu pod nazivom E-fakture za konkurentniju privredu. A sada se slikom selimo u Belu Palanku. Obilne kiše koje su pale u četvrtak popodne, kiša praćena gradom,
napravila velike probleme meštanima sela Sinjac, Čiflek i Ljubatovica, a predsjednik opštine Bela Palanka, Goran Miljković, proglasio je na teritoriju ove tri mesta zajednice vanrednu situaciju. U selima Sinjac, Čiflik i Ljubatovica proglašena je vanredna situacija. Na predlog štaba za vanredne situacije opštine Bela Palanka, predsjednik opštine Goran Miljković, zbog elementarne nepogode izazvane obilnim padavinama, proglasio je vanrednu situaciju na delu teritorije opštine Bela Palanka. Vanredna situacija proglašena je u mesnim zajednicama Sinjac, Čiflik i Ljubatovica, nakon što je ova belopalanačka sela u toku jučerašnjeg dana zadesila velika kiša praćena gradom. Voda je stvorila velike probleme na lokalnim putevima, uništeni su mnogi zasadi, a i neka domaćinstva su pretrpela štetu. Predstavnici opštine Bela Palanka izašli su na teren u Sinjac, Čiflik i Ljubatovicu kako bi se utvrdilo činjenično stanje. U narednim minutima govorimo o zaštiti ili na neki način o licenciranju za obavljanje poslova fizičko-tehničkog i obezbeđivanja imovine, naime posle završene obuke za pripadnike obezbeđenja u Armada Security. Od 10 polaznika obuke danas potpisalo ugovore o radnom angažovanju. Inače, svih 15 polaznika dobilo je licence za obavljanje fizičko-tehničkog i obezbeđivanja imovine. Novu šansu za posao dobilo je 15 polaznika obuke za pripadnike obezbeđenja kroz program Nemačke razvojne organizacije, inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa. Program se realizuje u saradnji sa GIZ-om uz podršku GFA, konsultantske kuće, lokalnim samoupravama i privrednim subjektima koji organizuju obuke. Pirot je jedan od 6 gradova u Srbiji u kom se realizuje ovaj program. Obuku za službenike obezbeđenja koju je organizovala Armada Security završilo je 15 polaznika. Njih 10 od 1. juna biće radno angažovani u armadi. Ja sam jako zadovoljan stručnom obukom i praktičnom obukom i mislim da će mi jako značiti u daljem radu i poslovanju u firmi Armada Security. Šta su sve podrazumevale ove obuke, šta ste sve prošli? Stručnu obuku koja je trajala mjesec dana i praktičnu obuku koja je trajala 2 mjeseca. Gde ste radili same obuke? Ladnjača i Makaron Moda. Bilo mi je dobro, zadovoljna sam. Radila sam u Domu kulture i jako će mi značiti ova obuka. Sam sam se odlučio za to jer sam nezapošljiva lica kao mene od 50 do 60 godina, ne mogu da se zaposlim. Radio sam u 1. maju do 2007. i od tad ne radim nigde. I ovo je dobra prilika bila za mene da ovu obuku završim i da mogu da se zaposlim. Prema rečima zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića, program je uspešno realizovan jer lokalna samouprava godinama sarađuje sa GIZ-om, Nacionalnom službom za zapošljavanje, Job Info centrom, Kancelarijom za mlade i privrednim subjektima, a svi oni kroz brojne projekte nude obuke na radnom mestu, ali i posao. Naročito u poslednjem vremenu što se pokazalo kao veoma efikasno jeste metod učenja na radnom mestu, gde smo mi i u našem lokalnom akcijnom planu zapošljavanja koji smo usvojili na 3 naredne godine predvidjeli učenje na radnom mestu i kroz budžet, međutim isto učenje na radnom mestu ili slično realizujemo sa našim partnerima kroz razne projekte. Ja moram da pomenem GIZ kao jednog od najvažnijih partnera, ali tu je i SDC, tu je i nacionalna služba koja jednako učestvuje u realizaciji tih procesa, ali naročito poslodavci koji su oni krajnji koji selektiraju i zapravo primaju u radni odnos nove ljude. Mladen Križan iz Armade Security kaže da su polaznici pokazali veliki stepen zainteresovanosti za poslove na kojima su bili raspoređeni tokom obuke koja je trajala 3,5 mjeseca. Svi oni imaju licence koje su na njihova imena. Ne moraju oni da budu u armadi, mogu da budu u bilo kojoj agenciji koja se bavi privatnim obezbeđenjem. I svi su oni uspešno završili, znači, stručnu obuku, položili su završni stručni ispit pred Komisijom Ministarstva unutrašnjih poslova, svi su dobili licence i kroz ovo usavršavanje došli da danas finaliziramo ovaj ceo projekat i da od tih 15 kandidata koje smo proveli kroz stručnu obuku i stručno usavršavanje, 10 njih dobije posao od 1. 6. u Armada Security u Pirotu.
Predstavnik GFA konsultantske kuće Miodrag Šresta zahvalio se svim polaznicima obuke i pohvalio lokalnu samoupravu Pirota kao primjer dobre prakse u izboru projekata za uključivanje svih građana u društvene tokove i da potom dobiju posao. Grad Pirot je jedan od pilot opština i gradova, jedan od šest samo u kojima je ovaj projekat intenzivno prisutan, a mi podržavamo različite inicijative i aktivnosti vezano za podršku zapošljavanju Rome i Romkinje i drugih marginalizovanih grupa i ovdje smo danas da pozdravimo završetak obuke i ceremoniju dodeljivanja sertifikata za 15 polaznika obuke za službenike obezbeđenja koje je organizovala Armada Security, naš partner u ovom poslu. Svi učesnici skupa očekuju da će i u narednom periodu biti organizovane obuke i da će se nastaviti sa realizacijom projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa koji je do sada dao veoma dobre rezultate. A u našem gradu danas je obeleženo na simboličan način 60 godina rada udruženja Ujedinjenih u Savezu Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima Srbije. Udruženje MNRL Pirot kao deo Saveza je danas promijenilo plan zbog kiše, trebala je da bude organizovana ulična akcija, ali su otišli u posjetu školi Sveti Sava. Ovom prilikom prijateljima i saradnicima u gradskoj upravi Pirot, Centru za socijalni rad, predškolskoj ustanovi i muzičkoj škole dr. Dragutin Gostuški uručili su poklone. Inače, Savez, Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima Srbije, je krovna organizacija. 53 udruženja iz cele zemlje, zajednički cilj je unapređenje prava i položaja osoba sa smetnjama u razvoju i njihovim porodicama. Udruženje za mentalno nedovoljno razvijena lica Pirot je formirano 64. godine prošlog veka. 2019. godine je dobilo licencu za usluge dnevni boravak i lični pratilac deteta. Ima 24 korisnika, 12 rodeci, 12 mladih i odraslih. Ove godine angažovano je 6 ličnih pratilaca, a u posljednje dve godine udruženje pruža podršku deci sa smetnjama na najranijem uzrastu. Još jedan značajan datum je obeležen danas, 28 godina postojanja i rada srednje stručne škole u Pirotu. Povodom dana škole učenici i nastavnici predstavili su svoje talente, veštine i znanja u sklopu akcije Nije cool biti kao svi, budi cool i pokaži šta znaš. Cilj akcije je motivisanje đaka da razvijaju svoje talente i veštine, jačaju samopouzdanje, a đacima se obratila danas i preduzetnica Biljana Marinkov, koja je svoj hobi pretvorila u posao. Učesnicima akcije direktor škole Dragoslav Mančić uručuje pohvalnice i knjige, kao što se možete vidjeti na fotografijama. Inače, srednja stručna škola radi od 1993. godine pod današnjim nazivom od 2005. U narednoj školskoj godini biće upisana dva odeljenja, tehničar za polimere po dualnom modelu obrazovanja i odeljenje obrazovnog profila frizer. I dalje govorimo o školstvu, jednoj interesantnoj akciji koja je realizovana u osnovnoj školi Dušan Radović. Pripadnici MUP-a, tačnije vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu, realizovali su javno pokaznu vežbu u ovoj školi, a direktorka škole Nataša Branković ističe da su se učenici dobro snašli u vežbi, a pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona dobili ogromne aplauze. Inače, ovo su akcije koje su veoma interesantne deci. Pokazna vežba vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu oduševila je učenike osnovne škole Dušan Radović. Deca i osoblje su brzo evakuisani. Svi su pratili uputstva vatrogasaca, a simuliran je požar na drugom spratu škole u kabinetu za hemiju. Gde je simuliran požar u jednoj učionici i mi smo zajedno sa učenicima morali za kratko vreme da se evakuišemo na znak koji je bio za uzbunu. Oni su ubrzo u roku od nekoliko minuta stigli, njih 11 vatrogasaca i 3 vatrogasna vozila i onda su simulirali gašenje požara. Požar je bio na drugom spratu. Osnovna škola Dušan Radović ima dobru saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i Policijskom upravom u Pirotu, o čemu svedoče brojne edukativne radionice o temama iz oblasti protivpožarne zaštite i saobraćaja. Učenici su puni utisaka. Oni su bili oduševljeni prvo onim što su videli, garderobom, uniformom koje su imali vatrogasci, jer evo lično ja nikad nisam videla vatrogasca u punoj opremi, što je i dobro. Oduševljeni su bili, aplaudirali su celo vreme,
postavljali su razna pitanja, želeli su da stave njihovu kacigu, bili su oduševljeni kad su gledali kako se penju uz merdevine. Sve smo mi to za potrebe škole onako pribeležili i mogu da vam kažem da je ova javno pokazna vežba uspela. Direktorka Branković najavila je još jednu pokaznu vežbu sa vatrogasno-spasilačkim bataljonom u školi koja će prema njenim rečima biti autentičnija sa dimnim efektima, vatrogasnom penom i ostalom opremom koju koriste vatrogasci za spašavanje ljudi, životinja i imovine. Poštovani gledalci, dobroveče, vreme je za gosta Hronike, sa mnom u studiju Svetlana Bogdanović, asistent na odseku za poljoprivredno-prehrambene studije iz Prokuplja. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Što se tiče samog odseka, evo da pomenemo koliko on zapravo nivoa ima i na koji način oni funkcionišu. Ovako, Odsek za poljoprivredno-prehrambene studije se nalazi u sastavu Akademije strukovnih studija Južna Srbija odlukom vlade od 30. maja 2019. godine. Na našem odseku postoje dva nivoa studija. Prvi nivo studija su osnovne strukovne studije i u okviru tih osnovnih strukovnih studija studenti kod nas mogu pohađati pet studijskih programa. To su voćarstvo i vinogradarstvo, ratarstvo i povrtarstvo, prehrambena tehnologija, zaštita bilja i stočarstvo. Svi osnovne strukovne studije kod nas traju 3 godine, odnosno 6 semestra i svi predmeti su jednosemestralni. Drugi nivo studija su master strukovne studije i te master strukovne studije su u formi jednog studijskog programa koji se naziva biotehnologija. Međutim, tu postoje 4 modula, to su model biljne proizvodnje, model stočarske proizvodnje, model fitomedicine i model prehrambene tehnologije. Traje 2 godine, odnosno 4 semestra i svi predmeti su jednosemestralni. Što se tiče samih studenata, koje zvanja oni dobijaju? Što se tiče osnovnih strukovnih studija, dobijaju 180 SPB poena i zvanje strukovni inženjer poljoprivrede, svi smerovi osim prehrambene tehnologije koji dobijaju zvanje strukovni inženjer tehnologije. Što se tiče master strukovnih studija, nakon završenih dobijaju zvanje strukovni inženjer, master strukovni inženjer poljoprivrede. I moram da napomenem, što se tiče naših svršenih studenata, skoro svi su se zaposlili u struci i gotovo da nema nezapošljenih na birovu za zapošljavanje. Što se tiče samog upisa, da pomenemo ko sve to može da upiše vašu školu, ove odseke i na koji način? Ovako, kod nas na odseku mogu da upišu svi svršeni srednjoškolci, odnosno srednjoškolci sa 4-godišnjim i 3-godišnjim trajanjem i naravno uz položen ispit za proveru znanja, odnosno to je takozvani prijemni ispit. Za upis na naš odsek polaže se ili biologija ili hemija. Pripremna nastava se održava kod nas na odseku neposredno pred polaganje prijemnog ispita i uvijek je besplatna. Vidjet ćemo zbog epidemiološke situacije da li će to biti online ili će biti u prostorijama odseka, ali potrudit ćemo se da to bude u prostorijama odseka. Na sajtu našem postoji odeljak za upis i u okviru tog odeljka postoji informator sa pitanjima iz biologije i iz hemije gde studenti mogu da, eto, prosto da provere svoje znanje što se tiče biologije i hemije. Na sajtu, je li tako, mogu da se informišu i o drugim stvarima i ono što ih zanima, je li tako, i o nastavnom kadru i o svemu? I o svemu. Znači, na sajtu ima i kompletno sve informacije koje mogu, koje ih interesuju. Malo pre ste pomenuli da prosto gotovo da nema onih studenta koji završe da su na birovu i da čekaju posao. Da li je tome doprinalo i dualno obrazovanje? Vi ste jedna od retkih škola među prvima koja je uvela model dualnog obrazovanja. Pa baš tako. Akademija strukovnih studija Južne Srbije je prva visokoškolska ustanova koja je u stvari uvela taj dualni model obrazovanja. Mi smo uveli model na dva, odnosno ove godine ćemo prvi put upisati na 2 studijska programa studente po dualnom modelu obrazovanja i to su studijski programi voćarstvo i vinogradarstvo i prehrambena tehnologija.
mi ćemo tim studentima omogućiti s jedne strane da uz aktivnu nastavu na našoj visokoškolskoj jedinici i uz praktičan rad kroz poslodavca stiču sve potrebne veštine i sva potrebna znanja koje se odnose na njihov studijski program i samim tim mnogo će lakše doći do zapošljenja. S tim što isto moram da napomenem da su da ti studenti koji su na dualnom obrazovanju da će primati i platu za taj svoj angažman, odnosno 50% od minimum 50% od plate koja je predviđena za to radno mesto. Znači oni će u suštini i studirati i zarađivati. A sa kojim sve firmama sarađujete što se tiče dualnog obrazovanja? Ko je tu vama od velike pomoći? Ovako, mi imamo sklopljene ugovore za sada sa Topličkim vinogradima iz Prokuplja, to je vinarija u okolini Prokuplja, akcionarskim društvom Planinka iz Kuršumlije, pekarom Branković iz Niša i mlekarom Milkhaus također iz Niša. Želimo vam puno uspeha, pratit ćemo i dalje rad vaše škole, želimo vam da imate dosta studenata i ove godine i vidimo se nekom drugom priliku. Hvala najljepše. I dalje govorimo o obrazovanju, o deci, ali i sportu. Naime, za decu koja se učestvovala u snimanju prvog digitalnog udžbenika za nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja od 1. do 4. razreda osnovne škole, danas je organizovan prijem u Skupštini grada. Deca iz 5 pirotskih sportskih klubova, gimnastičkog kluba Soko, atletskog kluba Pirot, ženskog odbojkaškog kluba Pirosi, kluba ritmičke gimnastike UNA 010 i škole sporta Pobednik imala su privilegiju da učestvuju u snimanju prvog digitalnog udžbenika za nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja od 1. do 4. razreda osnovne škole. Za njih je danas organizovan prijem u Skupštini grada. Veoma sam ponosan na sve vas koji ste dali doprinos u snimanju ovog digitalnog sadržaja. Imali smo prilike da pokažemo da i mi umemo i znamo da demonstriramo vežbice na najbolji mogući način. A to što smo mi uradili imaće prilike da svi vaši vršnjaci širom naše Republike Srbije vide i uvere se da je tako. Pozdravljajući decu, predsednica Saveza učitelja Srbije Snežana Milojković ukazala je na značaj fizičkog vaspitanja u razvoju dece. Bavite se sportom, družite se, igrajte se što više, telefon ostavite mamama i tatama, neka se oni igraju telefonom. Budite mi zdravi i Savez učitelja Republike Srbije je ponosan na generacije koje dolaze, a ono u šta ne sumnjamo da ćete biti konkurentni deci Evrope i deci sveta. Hvala. Predsednik Srpskog saveza profesora fizičkog vaspitanja Miroslav Marković istakao je da je ovo pionirski projekat. Poštovana deca, jer ste vi naša budućnost, a mi smo sadašnjost. I vi ste sadašnjost, da ste neka budućnost koja nas čeka. I zato vama veliki naklon za sve ovo što ste uradili. Ja ne mogu da budem ponosniji nego što sam sada. Iz jednog prostog razloga, jer posao kojim se bavim tera me da istražujem fizičko i zdravstveno vaspitanje kako kod nas, u Evropi i u svetu. Mogu da kažem da ste u regionu, ako ne u Evropi, prvi koji ste snimili ovaj digitalni materijal i povukli Srbiju tamo gde treba, znači napred prema Evropi. Projekat Digitalni udžbenik za nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja realizovan je uz pomoć izdavačke kuće Škola Plus, podržan je od strane Ministarstva prosvete i grada Pirota. Ono što mene posebno raduje, ne samo da je prvi sadržaj, prvi udžbenik ovakvog tipa u regionu, kako ste naglasili, već i to što se događa u Pirotu. Dakle, nismo mi, ne zaostajemo ni za jednim gradom u Srbiji, šta više prednječimo. Drago mi je da će vaši drugari da upoznaju vašu neposrednost. Drago mi je što nastavnici fizičkog vaspitanja i udruženja su učestvovala u tome. Sport je veoma važan, zdravlje, to je preduslov zdravlja.
Predstavnicima klubova koji su učestvovali u projektu, direktor osnovne škole Vuk Karadžić Tugomiru Cvetkoviću, gde je projekat realizovan, i deci koje su učestvovali u snimanju digitalnog udžbenika za nastavu fizičkog i zdravstvenog vaspitanja, danas uručeni i prigodni pokloni. Nastavljamo sportskim temama. Sutra počinje razigravanje za plasman od 1. do 4. mesta u Prvoj ligi Istok, a ženski rukometni klub Pirot gostuje u Vranju, gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Ovaj susret igra se sutra od 14 sati. Drugi polufinalni par je Vlasotince Remisijana iz Bele Palanke. Revanš i susreta su na programu u sredu, a bolji iz ova dva susreta odmeriće snage u dvomeču u finalu. Pobednik će izboriti plasman u Super B ligu. A u nedelju su na programu susreti pretposljednjih 29. kola zone Istok u fudbalu. Svi mečevi se igraju u istom terminu u nedelju od 17.30. U komšijskom derbiju Jedinstvo dočekuje u Pirotu ekipu Balkanskog iz Dimitrovgrada. Senje kao domaćin igra u Dimitrovgradu sa ekipom Branika i Štubika, dok Tanas Korajić gostuje Fenjerašu Polomu u Leku. I dalje o fudbalu, tačnije o mini maxi ligi. Ovaj projekat koji je UEFA ocenila kao jedan od najuspešnijih u Evropi u oblasti bazičnog fudbala, jubilej 20 godina ovog projekta koji je u međuvremenu prerastao u pokret, obeležen je danas u našem gradu, a mi smo bili na licu mesta. Fudbalski savezi grada Pirota i Pirotskog okruga uz pomoć Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, a pod pokroviteljstvom gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, bili su domaćini skupa kojim je obeležen jubilej 20 godina postojanja mini maxi lige. UEFA je ovaj projekat ocenila kao jedan od najboljih kada je u pitanju bazični fudbal. Pored čelnih ljudi i najvažnijih operativaca mini maxi lige, skupu su prisustvovali i Hadži Ivan Đorđević, generalni sekretar Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, Igor Uljarević, predsednik Fudbalskog saveza Kosova i Metohije, kao i predstavnici Fudbalskih saveza Beograda, Vojvodine i Zapadne Srbije. Pirot je od samog početka uključen u projekat mini maxi lige. Lepo je kad ljudi sa strane prepoznaju vaš rad i kad kažem vaš rad, mislim na rad celokupne lokalne samouprave Pirot i ljudi koji se bave fudbalom u Pirotu i što se tiče samog fudbala, dakle od najmanje dece do amatera i poluprofesionalaca i do onih koji su u organizaciji. To je zaista projekat koji je pre svega imao za cilj da uključi najmanje decu, onu decu koju nisu aktivirana nekim sportom, koje možda ne treniraju neki sport aktivno, i mislim da je taj cilj i postignut. Da se kroz druženje, kroz školska takmičenja, kroz neka mala putovanja dođe do toga da deca zavole sport i da mnogi od njih naravno posle toga se presele u ozbiljni tretman u fudbal pre svega, ali u bilo koji sport. Čelnici mini maxi ligi i dečije fudbalske asocijacije ističu da Pirot nije slučajno izabran da se baš ovde obeleži jubilej 20 godina mini maxi lige. Uvek je lepo doći u Pirot. Pirot je grad koji ima veliku tradiciju, veliku istoriju u svakom pogledu i u pogledu sporta, tako da nam je zadovoljstvo i evo što smo u Pirotu danas i što se sticajem okolnosti desilo da poruka od 20 godina postojanja mini maxi ligi upravo ide iz Pirota i sigurno nije slučajno, ništa nije slučajno, tako da zaista smo zahvalni na lepom prijemu ovde kod gradonačelnika. I zaista verujemo da će projekat nastaviti da živi. Samo ću da ponovim da je danas Pirot centar fudbalske Srbije, pre svega kada je u pitanju dečiji fudbal, ali obzirom na aktuelnu situaciju u srpskom fudbalu, nije pretenciozno reći da smo mi sigurno najsvetlija tačka u ovom trenutku srpskog fudbala. Potvrda toga i ovih 20 godina iza nas, skoro 100.000 učesnika koji su prošli kroz ova takmičenja, pre svega od igrača, trenera, sportskih radnika koji su odnegovani i koji su i sad s nama. Ono što krasi našu ligu, što kompletna ekipa, rukovodstvo, su od prvog trenutka zajedno s nama. Ne treba da vam kažem šta to znači, mi smo, slobodno se može reći, jedna velika porodica. Pirot je bio i bit će fudbalski grad. Kada dođem u Pirot, ja kažem da je Pirot jedan od naših najznačajnijih partnera. Ne samo u pogledu rada Vladice Tošića i Vidojka Panajotovića, nego i celog te sportske, fudbalske javnosti. Mi imamo izuzetno dobru saradnju, imamo klubove koji se takmiču u našim rangovima, tako da
je Pirot zaista fudbalski grad i grad koji će se tek razvijati u tom smeru. Od osnivanja Mini Maxi Lige, Vladica Tošić je aktivno uključen u ovaj projekat i on je jedan od najzaslužnijih što je Mini Maxi Liga zaživela u Pirotu. Obeležili smo jedan divan jubilej 20 godina Mini Maxi Lige Srbije. Pirot je prepoznat kao fudbalski centar danas na fudbalskoj mapi Srbije i regiona, a Mini Maxi Liga je projekat koji zaista je Pirotu doneo puno dobrih korisnih stvari, pre svega za razvoj dečijeg fudbala s jedne strane, s druge strane i jačanje samih fudbalskih klubova. Mini Maxi Liga u Pirotu će nastaviti da živi uz podršku lokalne samouprave i oba fudbalska saveza. Gosti domaćini razmenili su prigodne poklone. Zahvalnice Mini Maxi Lige dobili su svi oni koji su zaslužni za razvoj ovog projekta. Nagrađeni su i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, Vidojko Panajotović, Vladica Tošić i sekretar Fudbalskog saveza grada Pirota Sveta Đorđević. Posle zajedničkog fotografisanja, za goste je organizovana i poseta Muzeju Ponišavlja. Dobre vesti stižu nam iz plivačkog kluba za osobe sa invaliditetom i korektivnog plivanja. Plivači ovog kluba osvojili su dve medalje na prvenstvu Beograda. Ivana Mitrović osvojila je bronzu u trci na 50 metara slobodnim stilom i srebro na 100 metara slobodno. Marko Kostić bronzanu medalju u trci na 100 metara slobodno. Pirotski klub imao je tri takmičara koji su osim medalja popravili i lične rezultate, a na ovom prvenstvu učestvovalo je 50 plivača. I još jedna informacija za sam kraj. Danas su u Beogradu u Skupštini Srbije uručene majske nagrade. Inače, ovo je najprestižnije priznanje u oblasti sporta. Jedan od laureata za ovu godinu je proslavljeni košarkaški trener Svetislav Karibešić. Naravno, mi i dalje i ovog vikenda pratimo sva sportska dešavanja. Sve ih je manje, imajući u vidu da su mnogi završili prvenstvo. Naravno, bit ćemo na licu mesta, već od ponedeljka očekuju vas tu detaljni izveštaj kolegi Bojivoja Petrovića. Ostanite i dalje uz regionalnu televiziju Pirot, naravno prijatan vikend, uživajte u vremenu, iako bude kiše, nije važno, važno je da malo predahnemo u dane vikenda, pa se vidimo ponovo u ponedeljak.